Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u Banja Luci otvorio fabriku za prečišćavanje otpadnih voda SHP Celex. Uloženo je 2 miliona evra, a slovačka SHP grupa u narednoj godini planira investiciju vrijednu minimalno 150 miliona evra, što će biti jedna od najvećih investicija u realni sektor na ovim prostorima. Celex, primjer uspješne privatizacije, kontinuirano jača i napreduje već više od dvije decenije. Istom dinamikom razvijalo se i prijateljstvo sa republičkim institucijama. Da spada u grupu ekološki odgovornih, SHP grupa u okviru koje posluje banjalučki Celex dokazala je otvaranjem nove fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, nešto što je prvi put urađeno u Srpskoj. Čistička otpadovih voda bila investicija 2 milijoni euro. Prečistač otpadnih voda je koštao 2 miliona evra. A ďalšia investícia, prvá a druhá etapa nového závodu Banja Luka bude minimálne 150 miliónov eur plus energetika. A etapa izgradnje prve i druge fabrike, nové fabrike u Banja Luci će koštati minimálno 150 miliona evra. Ova kompanija zapošljava više od 300 radnika, a privredni napredak nije zaustavio ni požar koji je odnio značajno materijalno dobro. Vjetar u leđa koji su pružili radnici, ali i rukovodstvo Srpske, doveo je do novih investicija. Prije svega ovaj prečistač ovdje koji je jedinstven, ovo je urađeno prvi put u Republici Srpskoj da neko koji ima ovakvu vrstu proizvodnje obezbeđuje potpuno prečišćavanje otpadnih voda, tako da ništa u prirodu se ne vraća što bi moglo da ima elemente zagađenja. I to je investicija koja nije bila mala. Predsjednik Dodik istakao je da ga raduju poslovni planovi ove kompanije. Kao što je izgradnja energetskog bloka, Srpska će pružiti nesebičnu podršku svim daljim razvojnim planovima ovog preduzeća i Slovačke. Veoma je važno danas saznati i biti ovdje u činjenici da ćemo u narednih godinu dana ovdje imati investicije ove kompanije, ovog sistema, koja će biti vrijedna do oko 150 miliona evra. A dúfam, že na budúci rok o Vianociach otvoríme tú prvú etapu nového závodu. A nadam se, da naredné godine, tam oko Božiča, da ćemo otvoriti onu prvú etapu nové fabrike. Slovačka SHP grupa u Republici Srpskoj posluje već 24 godine, kada je u procesu transformacije državnog kapitala privatizovala nekadašnji banjalučki Celex. Jedan je od najvećih proizvođača higijenske konfekcije u regionu.